Pored pregleda vozača za A, B, C, D, E i F kategoriju i fizičkih lica radi utvrđivanja zdravstvene sposobnosti za držanje i nošenje oružja, od nedavno Dom zdravlja Šid ima u svojoj ponudi i mogućnost obavljanja periodičnih lekarskih pregleda radnika koji su utvrđeni kao zakonska obaveza. Na odeljenju medicine rada ove preglede obavljaće 3 lekara specijaliste i 1 specijalizant. Ja mogu sa zadovoljstvom da kažem da je u Šidu, u Domu zdravlja, ponovo počela da radi medicina rada, koja je, ima dugogodišnju tradiciju, mi smo dugo godina radili, međutim, zadnjih par godina zbog nekih zakonskih procedura koji nisu bili ispunjeni, nismo radili. Sad od oktobra ove godine počinjemo da radimo ponovo preglede radnika, preglede, periodične preglede, preglede lekarske uverenja sa posebnim uslovima rada i ostalo. Između ostalog, medicina rada je postojala u tom smislu što smo radili preglede, odnosno lekarske uverenja vozača. To smo radili i to i ostaje i dalje. Znači, lekarsko uverenje vozača A, B, C kategorije. Takođe, lekarsko uverenje smo izdavali ljudima za nošenje oružja. To je postojalo, to stoji i dalje. To se radi ponedeljkom, prepodne u Domu zdravlja. Osim tih ranijih pregleda što se radilo, dalje novine su te što se rade ponovo periodični pregledi radnika. Tako da zainteresovane firme, privrednici, da znaju da se u Šidu može raditi i možemo se dogovarati kad ljudima odgovara zbog samog procesa proizvodnje, da ne gube vreme, da ne gube dan, da ljudi moraju da uzimati slobodne dane, mogu da se u Šidu odrade ti pregledi. Po dogovoru kontaktiraju medicinu rada u Domu zdravlja Šid. Dogovaramo se da li će to biti neki dan popodne ili će biti vikend ili neki bilo koji drugi dan kad njima odgovara, u zavisnosti kolike su grupe ljudi. Osim tih periodičnih pregleda, mislim, među ostalog, firme su dužne da rade te periodične preglede po zakonu, to su radnici sa posebnim uslovima rada, radnici koji rade sa nekim štetnim materijama, vozači, traktoristi i ostali. Osim ovog osnovnog paketa, tog periodičnog pregleda, kod nas u Domu zdravlja može se uraditi neki prošireni paket i da kažem još jedan deluxe paket. Ovaj prošireni paket podrazumeva periodični pregled plus pregled rengen pluća, ultrazvuk abdomena, ultrazvuk štitaste žlezde i rengen pluća, već kako sam rekla, to sve zavisnosti šta firma se dogovori i šta želi. Sem ovog paketa, znači uz ove preglede, možemo se dogovoriti za ginekološki pregled žena. Tako da, u zavisnosti šta se firma, odnosno privrednici, odluče da rade, ovo je sve stvar dogovora. Inače, kontakt, telefon za dogovor o budućim pregledima je telefon Doma zdravlja Šid 712-522, lokal medicine rada, 125 i možemo se dogovoriti o svim načinima pregleda i svega ostalog. Što se tiče cena, lekarsko uverenje za posao košta 3200 dinara, a za rad sa posebnim uslovima 3419 dinara. Osnovni periodični pregled je 3249 dinara, prošireni paket koji obuhvata periodični ultrazvuk abdomena i štitaste žlezde i rentgen pluća je 5000 dinara, a luks paket koji obuhvata i ginekološki pregled žena iznosi 6000 dinara.